Ukrajina je pozvala Srbiju da hitno preduzme mere kako bi zaustavila rusku propagandu i pozivanje dobrovoljaca u rat putem oglasa, kao i na momentalnu zabranu delovanja Russia Today na srpskom, koje su ocenili da je antisrpsko. Privatna vojna kompanija Wagner ruskog biznismena Jevgenija Prigožina objavila je oglas za dobrovoljce, preneo je 5. januara portal rtbalkan.rs, koji je nedavno započeo rad u Srbiji. Ambasada Ukrajine ocenjuje da time ruski državni informacioni kanali postupaju suprotno srpskim zakonima, pokušavajući da popune deficit sopstvenog topovskog materijala srpskim građanima za vršenje agresije protiv suverene evropske države Ukrajine. U Srbiji od 2015. važi zakon kojim je državljanima Srbije zabranjen odlazak na inostrana ratišta. Predviđene su kazne za pojedinačan i grupni odlazak i za one koji vrbuju ili podstiču druge da odu na strana ratišta. Također pozivamo na momentalnu zabranu delovanja Russia Today-a, koje je antisrpsko. Pozivamo da se privedu pravdi svi koji pomažu Moskvi u sprovođenju ove nezakonite delatnosti, navodi se u saopštenju ambasade. Dodaje se da Srbi odlično primećuju da hiljade građana Rusije beže od ksenofobične politike aktuelnog režima Kremlja, uključujući i Srbiju, te da se suočena sa teškim gubicima Moskva okrenula Srbiji. Ambasada Ukrajine pozdravlja signale predsjednika Srbije Aleksandra Vučića o ruskoj strani o nedopustivosti ovakvih postupaka. U tom kontekstu logičan nastavak stava šefa države je odluka Ministarstva odbrane Republike Srbije, koju je saopštio ministar Miloš Vučević, o zabrani državljanima Srbije da učestvuju u vojnim operacijama u Ukrajini i obaveznom kažnjavanju za ovaj prekršaj u skladu sa srpskim zakonima, navodi se u saopštenju.